Komisija za studentske stipendije raspisala je konkurs za dodelu studentskih stipendija za studente sa teritorije opštine Aranđelovac za školsku 2023/24. Godinu i to za studente koji ove kalendarske godine prvi put upisuju treću ili odgovarajuću narednu godinu osnovnih akademskih studija ili odgovarajuću godinu master akademskih studija. Za studentsku stipendiju za studente sa teritorije opštine Aranđelovac za ovu školsku godinu mogu se prijaviti i studenti sa apsolventskim statusom ili produženom godinom studiranja, s tim da trajanje takve stipendije može biti u trajanju propisanom statutom fakulteta, a najduže 6 mjeseci. Na osnovu odluke o stipendiranju studenata na teritoriji opštine Aranđelovac nemaju pravo da konkurišu studenti vojnih i policijskih akademija i drugih sličnih fakulteta za koje su sredstva za studiranje u potpunosti ili delimično obezbeđena u toku trajanja studija, kao i zaposlenje po sticanju odgovarajućeg zvanja u skladu sa posebnim zakonom. Uslovi koje studenti moraju da ispune kako bi ostvarili pravo na studentsku stipendiju su da studenti i njegovi roditelji, odnosno staratelji, imaju prijavljeno prebivalište, odnosno boravište ukoliko imaju status interno raseljenih lica sa teritorije Kosova i Metohije na teritoriji opštine Aranđelovac najmanje godinu dana, zatim da student prvi put upisuje predmetnu godinu osnovnih akademskih ili master studija, da student ne prima stipendiju ili kredit iz drugog izvora, kao ni republičku stipendiju ili kredit, da student nije u radnom odnosu i da je mlađi od 30 godina. Prilikom podnošenja prijave na javni konkurs potrebno je dostaviti sljedeću dokumentaciju, očitanu ličnu kartu kao i očitane lične karte roditelja, odnosno staratelja, potvrda o prebivalištu na teritoriji opštine Aranđelovac za roditelje, odnosno staratelje i za studenta, potvrda sa fakulteta kojim se potvrđuje da je podnosilac prijave prvi put upisao godinu studije za koju konkuriše, potvrdu da ne prima stipendiju ili kredit iz radnih organizacija u kojima rade roditelji, potvrdu sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje ukoliko su roditelji nezaposlena lica i prijavljeni su na evidenciji Nacionalne službe, potvrdu PIO fonda da roditelj, odnosno staratelj studenta, nije osiguran ni po kom osnovu, odnosno da na njegovo ime nije bilo uplaćenih doprinosa za obavezno socijalno osiguranje, potvrdu Ministarstva financija, Poreske uprave da su roditelji obveznici plaćanja doprinosa za obavezno socijalno osiguranje po osnovu poljoprivredne delatnosti, penzioni ček ukoliko su roditelji, odnosno staratelji penzioneri, uverenje o ukupnoj prosječnoj oceni od prve godine studija, uverenje PIO fonda da student master akademskih studija nije u radnom odnosu i fotokopiju bankovne kartice ličnog tekućeg žiro računa. Obrazac predaje dokumentacije kao i svi upiti za informacije o javnom konkursu mogu se dobiti svakog radnog dana od 7.30 do 15.30 u prostorima uslužnog centra opštinske uprave opštine Aranđelovac, ulica Vene Slobode 10, šalter broj 9, društvena briga o deci ili putem e-pošte privreda@aranđelovac.rs. Javni konkurs za dodelu studentskih stipendija za ovu školsku godinu otvoren je do 1. decembra, a donošenje odluke o dodeli stipendije, odnosno rešenje po podnetim prijavama, biće objavljeno u roku od 10 radnih dana od dana zatvaranja javnog konkursa, odnosno najkasnije do 15. decembra.